Dubočic iz Leskovca pružile je solidan otpor Radničkom 60 tak minuta, a onda su Beli dodali gas i na kraju stigli do ubedljive pobede 5-0. To je 13. u zastopni triumf Radničkog, 11. u prolećnom delu prvenstva. Već u drugom minutu beležimo pokušaj glavom Tomovića. Gosti su pokušali da se nadigravaju sa Belima. U 17. minutu imali su najbolju priliku na utakmici ali Stanković nije pogodio. U 28. minutu golman Radničkog Cvetanović dobro interveniše ispred Selimovića. Otpor Leskovića na slomljanju u 33. minutu. Asistencija Pobulića i prelep gol Vlajkovića za vojstvo Radničkog 1-0. Iz prvog poluvremena vredi izdvojiti i filigransku akciju Radničkog. Vlajković, Tomović grudima za Spasića, Ali je on šutirao preko gola. Stvari su došle na svoje mesto u nastavku utakmice. U 54. minutu Vlajković asistira Stojkoviću, ali golman Dubočice Đukić sjajno brani. Dva minuta kasnije, asistencija Čirkovića, bomba Spasića, ponovo je Đukić bio na visini zadatka. I onda u 62. minutu, pravovremeni pas Tankovića, dobar prijem i gol Miloša Spasića. Samo dva minuta kasnije, Vlajković svojim drugim golom otklanja neizvestnost. Do kraja utakmice, Radnički je dominirao. U 71. minutu udarac Stojkovića zaustavlja Đukić. Golman Dubočić istako si pet minuta kasnije, posle udarca Ćirkovića. Međutim, Đukić je u završnici utakmice još dva puta kapitulirao. U 81. minutu svoj drugi gol postiže Miloš Spasić. A u 88. minutu, posle sjajne asistencije Stankovića, U listu strelaca su Piso i Stojković. To je 24. gol u sezoni prvog strelca Srpske ligi Istok. Za konačnih radnički Dubočica 5-0. Evo što je nakon utekmic izjavio jedan od najboljih pojedinaca na terenu, dvostruki strelac Nikola Vlajković. U polovremenu je bilo veoma teško, Dubočica je pokazala dobar otpor, dao sam ta dva gola što mi veoma znače i Ja se nadam da ću pružati u nastavku prvenstva dobre partije. Za sada sve ide po planu. U nedelju gostujemo Zaplancu, Nadam se da ćemo i tamo osvojiti sva tri boda i da osvojimo to prvo mesto koje je da čekamo. I pored ubedljivog poraza, gosti iz Leskovca se nisu obrukali u Pirotu. Išli smo u, u Pirotu da igramo ozbiljno jer smo shvatili, ipak je radnički prvi na, na tabeli, ima ozbiljnu ekipu i kvalitetnu ekipu, da nismo tako ušli, možda bi bilo i gore, ali mislim da nije realan rezultat od 5-0, možda, možda je realno 3-1, 3-0, ali to je futbol, oni daju golove, mislim dobro smo igrali, dobro smo ih shvatili. Trener Belih Marko Vidović nije bio zadovoljan igrom Belih u prvom poluvremenu, ali ističe da je njegov tim popravi utisak u nastavku. Polovremen je onako Nismo smo zadovoljni ni, ni energijom s kojom smo ušli u utakmicu, samim tim nekim kvalitetom, ali smo imali pozitivan rezultat što je, što je dobro za nas i ovaj, u drugom polovremenu Stanković je donatu neku ravnotežu na sredini kvaliteca, te tri asistencije i posle tog drugog gola sve je bilo neuporedivo lakše. Gostima također čestitke, pogotovo za ono što su pružili tih 60 prvih minuta i želim im sve najbolju nastavku. Radnički posla ovo kola lider Srpske ligi Istok sa pet bodova prednosti u odnosu na drugoplasirani Temnić. U narednom kolu u nedelju radnički igra u Gađinom Hanu sa ekipom Zaplanjca.